Onorevole Maletić. Zahvaljujem. Pametne mreže ključne su za razvoj i korištenje obnovljivih izvora energije. Europska unija je u strategiji 2020 postavila cilj od najmanje 20% udjela obnovljivih izvora energije u ukupnoj proizvodnji električne energije. Republika Hrvatska ima priliku koristiti europske fondove za razvoj pametnih mreža i povećanje razine korištenja ovih jeftinih izvora energije za kućanstva i proizvodnju, te tako smanjiti ulazne troškove i povećati konkurentnost. Studije pokazuju da korištenje obnovljivih izvora energije stvara i nova radna mjesta. Pametne mreže put su ispunjavanja europskih ciljeva. Energetski neovisna i konkurentna Europska unija sa što većim brojem novih radnih mjesta. Hvala. Grazie, onorevole Correia. Muito obrigado, Sra. Presidente. As redes inteligentes começaram bem, mas estão a